kao što ste i sami vidjeli, kao što je i Andreja rekla, uslovi su fantastični, mi nikad nismo imali ovakve uslove za bavljenje streljaštvom u Pirotu. Ovo su najbolji mogući uslovi i ja se nadam da će iz takvih uslova u budućnosti izlaziti i dalje juniorski reprezentativci, pa Bože drage, nekad i seniorski reprezentativci. Streljaštvo gazi, što kažu, 100 milja na sat. Sad su sva takmičenja na elektronskim metama. To zahteva vrhunske puške, vrhunsku opremu, testiranja dijabola i svega. Mnogo, mnogo toga treba tehničkog uraditi da bi jedan strelac dostigao visoke rezultate i da bi bio na takmičenjima kakva je evropski šampionat i svjetski šampionat ili olimpijada.